Posle duge pauze prouzrokovane pandemijom koronavirusa, reprezentacija Srbije u streljaštvu ponovo izlazi na međunarodnu scenu. Naši strelci će u Osijeku od 29. aprila do 2. maja učestvovati na turniru Velika nagrada Osijeka u gađanju malokalibarskim oružjem. Sportski direktor Streljačkog saveza Srbije Dragan Marković je po predlogu selektora Dragana Donevića i Jelene Arunović odredio sastav ekipe za osječki turnir. Ovo takmičenje biće generalna proba za učesnike i kandidate za učešće na Evropskom prvenstvu disciplinama vazdušnim i malokalibarskim oružjem, koje će biti održano baš u Osijeku od 20. maja do 6. juna, tako da će posle turnira deo reprezentativaca ostati od 3. do 5. maja na pripremama u tom hrvatskom gradu.